likvidnost nam nije bila dovedena u pitanje ni u tim najkriznijim danima. Normalno da nije ni sada, blagajna je krenula da radi, ljudi je to, da se zahvalimo, počinju da izmjeravaju, da isplaćaju svoje obaveze. Ali je sigurno da ćemo imati manje prihode, dakle mi smo nešto izgubili nepovratno, dakle to što nije radila zelena pijaca, to što je parking servis radio mnogo manje, to što nije radio Tigar, pa nismo tu imali one naše prihode, nećemo za april mjesec fakturisati velikom broju radnji, negdje oko 450, ja mislim da je, to su frizerski saloni, igraonice, kafići, kafane, hoteli, moteli i sve ono u stvari što u tom periodu nije radilo. Tako da će se to odraziti, dakle, ljudi koji nisu plaćali svoje račune u tom periodu, oni će to sada platiti, nadomestiti, a ovo je, dakle, nešto što se ne može očekivati da se naplati ni u narednom periodu. Tako da ja to za sad cenim da će taj manjak biti negdje 12 do 15 miliona dinara, vidjet ćemo, evo, da prođe i maj mjesec. Ali ćemo, svakako smo imali neke rezerve, svakako će se umanjiti dobit koju smo uvijek imali, koja nije bila tako mala. Preduzet ćemo i neke mjere da negdje uštedimo. Došlo je do pada cene goriva, recimo u januaru smo plaćali 148 dinara, zadnja isporuka je bila na 108 dinara, tako da ćemo gledati da negdje uštedimo, da bismo na kraju ostali onako pozitivni, a da realizujemo program